Streljačka družina Jedinstvo već duži niz godina beleži uspjehe na evropskim, međunarodnim i olimpijskim takmičenjima. Naporni treninzi Aleksandre Havran doveli su do toga da kao najmlađa takmičarka na svom prvom evropskom prvenstvu za juniore uđe u finale i osvoji peto mesto. Pre svega moram da kažem da sam ponosna na sebe što sam uopšte u reprezentaciji i što sam bila učesnik tako velikog takmičenja i toga što su baš mene izabrali da budem u juniorskoj reprezentaciji. U početku malo sam se bila razočarala, ali kada sam došla kući, kada su svi krenuli da me čestitaju, onda sam shvatila u stvari koliki je to veliki uspjeh za mene. U streljačkoj družini Jedinstvo mnoge mlađe generacije, kao što su streljaci 2007., 2008. i 2009. godišta, gađaju međunarodni program. Ovdje se najviše istakla Teodora Takač, koja je zauzela drugo mjesto na prvenstvu Srbije za kadetkinje i time osvojila mjesto u kampu perspektivnih strelaca u Karatašu, koji treba da se održi u avgustu. Aleksandru Havran već predstojećeg vikenda očekuje novo takmičenje. Dalje planovi su vrlo interesantni, pogotovo za Aleksandru. Ona je kao nagradu za visok plasman na prvenstvo Europe dobila jedno učešće na svjetskom kupu koji se održava naredne nedelje već u Osijeku. Tako da očekuje nas pre svega taj svjetski kup. Ona tamo gađa vazdušnom puškom, takozvani MQS rezultat, ne gađa u konkurenciji, ali sigurno da će to biti veliko iskustvo za nju i dobra prilika da se pokaže. Marija Malić, srpska reprezentativka, inače i članica Jedinstva, vrijedno trenira i nalazi se na programu Olimpijskog komiteta za program Paris 2024. Visoki rezultati na takmičenju iz vazdušne puške održanom u Novom Sadu donijeli su joj zvanje vrhunskog sportiste i naredne dvije godine može da se posveti pripremama za olimpijski ciklus.